Poštovani slušatelji, dragi studenti, prije svega lijep pozdrav. Dobrodošli u radio lekciju iz kolegija metodika nastave književnosti. Ja sam Andreja Dumančić i zajedno s kolegicom Mateom Želimorski kroz idućih nekoliko minuta reći ćemo vam nešto o filmskoj družini. Za početak nešto o filmsko-književnom pristupu. To je nastavni proces koji se izvodi radi spoznavanja dvaju medija, filma i knjige, filma i književne umjetnosti. Zbog brojnih sadržajnih strukturnih i izraznih sastavnica koje valja promatrati, sve se usporednice ne mogu obuhvatiti u jednom nastavnom procesu. Didaktičko načelo navodi da nema uspješne filmske nastave bez prikazivanja filma. Bez toga teoretski, apstraktno poznavanje filmskog jezika, terminologije, tehnike i povijesti ne bi moglo biti solidnom osnovom za opću filmsku naobrazbu. Metodičko načelo navodi da film treba tumačiti kao cjelinu. Naravno, nužna je i svaka analiza u kojoj se svaki strukturni element otkriva u svom funkcioniranju. Sustavi u nastavi filma su dakako ideološki, pedagoški i kulturološki. Filmska družina, kao sama izvan nastavna aktivnost, potiče učenike na samostalnost i kreativnost u radu. Da bi filmska družina postojala i uspješno opstala, potrebna je financijska potpora za kupnju osnovnih sredstava i pomagala, kao na primjer kamera, stativ, mikrofon, slušalice, računalo. Oni su potrebni za izvođenje programa, projekta ili aktivnosti. Potrebno je dakako i sustavno financiranje dodatnog obrazovanja voditelja družine, jer se u radu treba koristiti najnovijim metodama poučavanja, istraživanja i eksperimentiranja koje će unaprijediti metodičko-pedagoški rad. Filmska družina promiče vršnjačku toleranciju, razvija kreativnost kod mladih, ali i medijsku pismenost, no i kritičnost mladih autora prema svijetu koji prikazuju svojim filmovima. Film je jedan od medija koji je djeci vrlo uzbudljiv i privlačan. Slobodne aktivnosti odlična su mogućnost za nadopunjavanje propisanog plana i programa sadržajima koji su učenicima zanimljiviji i još neistraženi. Dobar dan svima! Moje ime je Matea i danas ću vam ponešto reći o školi medijske kulture dr. Ante Peterlića. Kako navodi portal Medijska pismenost, škola medijske kulture, koju svake godine organizira Hrvatski filmski savez, pružit će svakom polazniku i budućem voditelju filmske družine široku naobrazbu o filmskom stvaralaštvu, od osnova do naprednih spoznaja na teorijskoj i na praktičnoj razini. Nakon početnih stupnjeva, može se birati između više specijaliziranih radionica za dokumentarni ili igrani film, televizijsku reportažu, scenarij, animirani film, kameru i snimanje, montažu, postprodukciju tona ili digitalnu fotografiju. Zainteresirani budući voditelji filmskih družina mogu se prijaviti na modularna predavanja ili seminare koje organizira Agencija za odgoj i obrazovanje u okviru koji će proći i praktične vježbe pisanja sinopsisa, scenarija, knjige snimanja, samog snimanja i montaže. Osim vremena i znanja, za rad je s učenicima najvažniji naravno i entuzijazam učitelja, voditelja ili mentora. Pri osnivanju filmske družine treba vrijediti načelo dobrovoljnosti. Kada počnu teži zadaci, iskazat će se i oni pravi zaljubljenici u film. Nije loše uvesti učenike u svijet filma, već u nižim razredima. Od pomoći će biti i redovni nastavni plan i program hrvatskog jezika u kojem se obrađuju nastavne jedinice vezane uz medijsku pismenost. Djeca brzo i rado svladavaju osnove filmskog stvaranja, a s prvim snimljenim kadrovima pokazat će se s kolikom lakoćom učenici mogu ovladati svime što ih se nauči. Učenici od 1. do 4. razreda bili bi pripremna skupina, a oni od 5. do 8. bili bi već mladi filmaši. Ako se u 5. razredu teorijski upoznaju s kadrom i planovima, te tehničkim osobinama kamere, vrlo brzo će postati dobri snimatelji. Naravno, zahtjevnije zadatke poput režije i montaže treba ostaviti za učenike 8. razreda. Profesor Krešimir Mikić ovako ističe filmske vrijednosti. Film ima kulturnu, estetsku, idejnu i odgojnu ulogu, ali unatoč tome još nije dobio svoje mjesto u obrazovanju mladih, što je šteta jer nam on pruža mnogo mogućnosti koje treba prepoznati i iskoristiti.
Film nudi ogromno životno iskustvo bez izlaska iz sigurnosti vlastitog doma. On nudi obilje avantura i informacija o dalekim i nepoznatim krajevima svijeta. Slijede pitanja za studente. Smatrate li da je filmska kultura zanemarena u obrazovnom sustavu, te zbog toga postoji izvannastavna aktivnost filmska družina? Od kojeg razreda bi učenike uveli u svijet filma? Objasnite. Te jeste li vi u svom školovanju sudjelovali u filmskoj družini? I posljednje pitanje, slažete li se s izjavom profesora Krešimira Mikića da film nudi ogromno životno iskustvo? Objasnite vaš odgovor. Želimo vam lijep pozdrav i nadamo se da vam se svidjela lekcija.